Vozila koje je Zavod za hitnu medicinsku pomoć do sada koristio za prevoz pacijenata na hemodijalizi već su zastarela. Veliki broj pacijenata koji usluge transporta mora da koristi 2 do 3 puta nedeljno imao je pritužbe na njihovo funkcionisanje. Dosadašnja vozila koja su imala i koja su koristila nisu bila adekvatna, mnogo je bilo žalbi i pritužbi pre svega pacijenata i ovo je odgovor grada u ovom trenutku, iako ćemo i u ovoj godini još jedno vozilo obezbediti koje je pre svega za građane Niša, za pacijente, one koji koriste usluge hitne pomoći uopšte zdravstvenih institucija u gradu. Vozilo čiji su ključevi uručeni direktoru Niške hitne pomoći prvo je od 2006. godine koje je ova ustanova dobila od grada. Također je i prvo originalno putničko vozilo sa grejanjem i klimom i u zadnjem transportnom delu. Znači, to nam je jedan od prioriteta obnova voznog parka. Znači, vi znate da smo skoro imali velike finansijske probleme, posle finansijske stabilizacije, znači, idemo korak po korak, znači u narednom periodu prioritet će biti obnova voznog parka. U narednom periodu očekuje se transfer vlasništva primarnih zdravstvenih ustanova pa i zavoda prema Republici Srbiji. Međutim, iz grada poručuju da će nastaviti da pomažu rad ustanove čije usluge koriste građani Niša. Prošle godine grad je budžetom opredelio 17,5 miliona dinara za Zavod za hitnu medicinsku pomoć. Ove godine izdvojena su ista sredstva. Ono što imamo kao plan za već možda i prvi kvartal, bit će kupovina još jednog, da li sanitetskog vozila ili ovakvog transportnog vozila, u zavisnosti od toga šta iskaže kao potrebu i kao primar Zavod za hitnu medicinsku pomoć, jer i ove godine imamo preko 17,5 miliona dinara u budžetu grada opredeljeno za pomoć Zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Prema rečima doktora Živića, u planu je da u prvom kvartalu ove godine bude sređen prilaz hitnoj pomoći, ali i obnovljen i uređen park za mališane koji se nalazi na ulazu u njihovu pedijatriju.